Jurim izbornu listu. Ja sam stavio, bate, sve sam idemo, što ovo. Stavio se mu otečno. Molim te, aman, mani da ne znam gdje mi je glavo. Nisam pričao spik, ali poštano nisam. Jer sada se baš... Dobro, da se ne znam. Bravo, skrat, bravo. Gdje si me? Gdje si me? Gdje si me?